Banke za razvoj Saveta Evrope, a finansiran je sredstvima Evropske unije, koja je najveći donator, zatim Sjedinjenih Američkih. Zahvaljujem predsjedniku gradske opštine Ljubičić Mirjana. Krezović Vlado da se spremi. Dobro je, zostao. 3-4 sad. Užičani, kao što je rečeno, radujemo dolasku novih naših. Potrebno mogu kaži, na nam ima 21 godinu, ali da vam bolje. Ne znam.